Projekat doprinosi izgradnji sistema podrške mladima i implementacije oprobanih modela profesionalne orijentacije, kroz koji se mladi ljudi osnažuju da izaberu kurs profesionalnog razvoja prilagođen realnim uslovima u kojima žive i u najvećoj meri u skladu sa individualnim sklonostima. Projekat je podržala lokalna samouprava. Lokalna samouprava učestvuje u još jednom važnom projektu koji se tiče obrazovanja, s obzirom da smo jedna od retkih lokalnih samouprava koja izdvaja na godišnjem nivou značajna sredstva za obrazovanje, dakle, u svojoj jedinici lokalne zajednice. Profesionalna orijentacija jeste jako značajna i prevashodno bitna stvar u životu, da na vreme kada se opredelite i kada znate šta želite u životu, verovatno da kroz proces obrazovanja jednog dana i dođete do tog određenog nivoa i bavite se onim stvarima koje vas interesuju. Mi ćemo se potruditi da uvek, kada god postoji mogućnost za to, učestvujemo u ovakvim sličnim projektima. Kada se radi o to najmlađim sugrađanima, pomoć u tome da se pravilno usmeri, pravilno orijentišu jedan od zataka naše lokalne zajednice i mi ćemo na tome insistirati. Ja vas pozdravljam i želim vam pun uspeha ispred rukovodstva grada i nadam se da će moj projekat raditi onako kako to treba i da će naši najmlađi sugrađani u procesu, dakle, njihovog sazrevanja, odrastanja, izbora svojih profesija i struka, odabrati ono pravo što će sutra činiti pozitivnim ljudima jedne šire zajednice. Ovim projektom obuhvaćeno je 13 škola iz Preševa, Bujanovca, Trgovišta i Vladičinog Hana, čiji je mentor osnovna škola Vuk Karadžić iz Stubla. Ono što je karakteristično jeste da je osnovna škola Vuk Karadžić iz Stubla mentor škola u četvrtom krugu realizacije ovog programa i da su sa nama bazične osnovne škole sa teritorije Pčinjskog okruga, njih 13. Poseban značaj ima sama implementacija programa profesionalne orijentacije upravo kao mentor škole, zato što je to škola koja ima posebne zadatke u realizaciji programa profesionalne orijentacije. Mi realizujemo sve one aktivnosti koje su vezane i za realizaciju aktivnosti svih bazičnih škola, ali organizujemo i dodatne mentorske sastanke gde pružamo podršku i pomoć svim bazičnim školama koje su u našem krugu i ostalim što se tiče umrežavanja na nivou teritorije celog okruga, kao i međusobno sa vanprivrednim organizacijama, institucijama, lokalnim samoupravama, što je sve u cilju da se program realizuje i da bude funkcionalan, održiv i ono najbitnije, sve s ciljem da učenici donesu pravu, valjanu odluku za svoje dalje obrazovanje i buduće zanimanje. Projekat obuhvata dve komponente, školsku i vanškolsku komponentu. A u okviru vanškolske komponente cilj je, dakle, da se svi bitni akteri na lokalu osnaže za pružanje usluga. Među prvima sa naših prostora u projekat se uključila osnovna škola Vuk Karadžić iz Surdulice. Mi smo želeli da naročito pomognemo našim dragim osmacima zato što se oni na kraju ove školske godine nalaze pred jednim velikim i ozbiljnim životnim pitanjem, a to je šta upisati nakon osnovne škole. Ovaj projekat je odličan u tom smislu što pomaže deci da izaberu pravu školu, ali iznad svega da postave sebi pitanje šta žele, da li to mogu i ako to ne mogu, postoji li alternativa u izboru nekog drugog zanimanja. Projekat profesionalna orijentacija na prelazu u srednju školu namenjen je mladim ljudima. Oni se konstantno susreću sa situacijama u kojima treba da donesu odluke u vezi izbora svog obrazovanja i buduće profesije.